U Srbiji će biti promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima i temperaturom do 25 stepeni. U Vojvodini, na zapadu i jugozapadu, kratkotrajna kiša ili pljusak. Uveče na severu, jače na oblačenje sa kišom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarna temperatura od 10 do 16, najviša dnevna od 21 do 26 stepeni. U našem kraju će biti promenljivo oblačno, toplo i suvo vreme sa sunčanim intervalima. Vetar slab ili umeren jugozapadni i južni. Jutarna temperatura od 13 do 16, najviša dnevna oko 25 stepeni. U Srbiji narednih dana promenljivo oblačno uz manji pad temperature. U petak mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Biometeorološka situacija nepovoljna za asmatičare i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu glavobolje, razdražljivosti i bolova u mišićima.